Uz najviše počasti, premijer Srbije Aleksandar Vučić dočekao je u Beogradu članove predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nakon razgovora istaknuto je da je otvorena nova stranica zajedničke budućnosti. Za septembar je najavljena zajednička sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i vlade Srbije, a u oktobru bi u našu zemlju trebao doputovati i srbijanski predsjednik Tomislav Nikolić. Osvrćući se na događaje u Srebrenici, Vučić je naglasio da to neće utjecati na dobre odnose dvije zemlje. Na dešavanje iz Potočara 11. jula Vučić kaže da je zaboravio i da u prijateljskom svjetlu gleda na saradnju dvije države u budućnosti. Ako su neki prije nas doveli naše narode u konflikt, mi moramo raditi na boljoj budućnosti, poručio je Vučić. Kad to shvate jedni i drugi, da ne postoji nikakva druga politika osim politike normalnih i najbližih mogućih odnosa, kada to ljudi na taj potpuno racionalan način stave u svoju glavu, onda ćemo biti na dobrom putu. 11 dana nakon Srebrenice mi pričamo o potpuno drugačijim temama, govorimo o gospodarstvu, o infrastrukturi, željezničkoj, cestovnoj, govorimo o energetici, o namjenskoj industriji, o turizmu i puno drugih stvari. U regiji se zločini počinjeni u prošlom ratu gledaju na različite načine, ali zločin je zločin bez obzira na to koga je počinio, istakao je Izetbegović. Nebitno da li se oni desili u Srebrenici 8372 puta ili se desili 8 puta, zločin je zločin, mi ga prihvatamo i ti ljudi će biti suđeni ako su ga napravili. Dvije države se moraju fokusirati na budućnost i put prema Evropskoj uniji, a od ključnog značaja za taj put je stabilnost u regiji, poručio je Ivanić. Jedna stabilna Bosna i Hercegovina u kojoj je Republika Srpska sastavni dio, jeste od interesa za srpski narod i to je ono o čemu će ovaj svoj mandat sasvim sigurno provesti. Ne razumijem, šta će da bude rezultat? Da mi pobijemo 2 miliona Bošnjaka ili da oni pobiju, ne znam, 7-8 miliona Srba? Ili svi zajedno Hrvati ili ne znam šta? Ne znam šta je nečija ideja u tome da se stalno prave sukobi i problemi. Zato i jeste naša obaveza da stvorimo mir i normalno razmišljanje u našim narodima. Visoki zvaničnici moraju raditi na stvaranju povjerenja između Bošnjaka, Srba i Hrvata, naglasio je Vučić. Osim što je najavljena zajednička sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i vlade Srbije, Čović je naglasio da očekuje i posjetu predsjednika Srbije Tomislava Nikolića našoj zemlji.